da ne tragamo samo za onim velikim, velikim dijelima. Čovjek po prirodi je takav da uvijek želi nešto veliko i nešto ogromno. I čak i oni koji robuju Allahu subhanahu wa ta'ala žude za činjenjem dobrih i velikih dijela, velikih dijela. I nekada to može biti i zamka ili spletka šeitanska da se čovjek fokusira samo na ogromna i velika dijela, a možda za ta ogromna i velika dijela neće imati šanse i prilike. Jer nismo svi u mogućnosti izgrađivati mesdžide, izgrađivati bunare, graditi velike projekte itd. itd. Ali smo u mogućnosti, nakon onoga što je Allah propisao kao fars, činiti mala dijela s kojim će on uzvišeni azza wa jalla biti zadovoljan. Ono što nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da uvijek možemo imati svijest o dijelu, bilo da je veliko ili malo, ne smijemo ga podcijeniti. Kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje kaže: nemojte podcijeniti dobro dijelo, ma kakvo ono bilo, bilo veliko ili malo. Kako nam je došlo kod čestitih selefa, gdje oni kažu: nemojte podcijeniti malo dobro djelo, jer upravo u tom malom dobrom djelu leži Allahovo tebareke ve taala zadovoljstvo. I nemojte podcijeniti mali grijeh, jer možda upravo u tom malom grijehu leži Allahovo tebareke ve taala srdžba. Pa i kada je u pitanju dobro i kada je u pitanju zlo, bilo da je, koliko god da je malešno, čovjek ga ne smije podcijeniti. A to nam i potvrđuje gospodar nebesa i zemlje kada kaže u suri Zilzal: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. A onaj koji bude uradio trunčicu dobra, vidjet će ga. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَهُ. A onaj koji bude uradio trunčicu loša, vidjet će ga. Šta je zapravo poruka gospodara svih svjetova iz ova dva kuranska ajeta? Da čovjek, koliko god mala djela da čini na zemlji, on će i naći kod gospodara nebesa i zemlje. I to ne malim, nego ogromnim i velikim. A koliko nam je primjera i života poslanika sallallahu alejhi ve selleme i prijašnjih generacija i onih koji su živjeli prije poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ih je poslanik spomenuo zbog njihovih malešnih djela, malih djela, gdje su tim malim djelima tražili Allahovo tebareke ve taala zadovoljstvo, a Allah subhanahu ve taala ni manje ni više nego zbog tih malih djela im je dao nagradu džennet. Pa kako nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da poslanik govori o čovjeku koji je bio žedan i onda je naišao pored bunara i onda je sišao u taj bunar kako bi sebe napojio. I onda kada je izašao iz bunara, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vidio je psa koji je od žeđi jeo blato. I onda ovaj čovjek koji je živio prije poslanika sallallahu alejhi ve selleme kaže: zaista ga je pogodila žeć kao što je i mene. Pa je onda ovaj čovjek uzeo svoju obuću, svoju cipelu, u svoja usta i spustio se u bunar. Kako bi onu cipelu napunio vodom, izašao iz bunara i napojio tog psa. I onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: onako kako je čovjek učinio to Allaha radi, Allah mu je oprostio grijehe. Allah mu je oprostio grijehe i učinio ga od stanovnika dženneta. Tada ashabi kažu: evo ga dijelo koje bi svako možda od nas, na prvi pogled, oni koji ne poznaju dobro Allahovu tebareke ve taala vjeru, podcijenili. Šta znači napojiti psa? Isto kao što kažu ashabi ridvanullahi ta'ala mežma'in u tom momentu, kada su pitali Allahov poslanika alaihi salatu wasalam: Allahov poslaniće, zar ćemo imati nagradu da hranimo ili napajamo životinje? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: sve što ima živu jetru, ukoliko mu čovjek bude ponudio pažnju i dao mu ono što je potrebno, imaće nagradu kod gospodara svih svjetova. A vidimo da je ovdje došao oprost i sa druge strane nastanjenje ni manje ni više nego u džennetu. Kako nam u drugom hadisu koji bilježi ima Muslim u svom sahihu, da je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: vidio sam čovjeka kako se šeće i kreće džennetom. A ono što je on učinio i ono zbog čega je nastanjen u džennetu je... E sada čovjek nakon tih riječi očekuje nešto veliko, ogromno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: on je posjekao drvo koje je smetalo ljudima, koje je bilo na putu, a smetalo je ljudima za prolaz.
I onda je to drvo makao sa tog mjesta kako bi ljudi mogli da lako prolaze. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah mu je oprostio grijehe i nastanio ga u džennetu. Poslanik alejhi salatu ve selam ga vidi, znači vidi samo zbog tog djela koje je bilo presudno. I često puta u našim komunikacijama kad upućujemo dovu gospodaru svih svjetova za našu braću ili kada se njima obraćamo, kažemo kada učine neko dobro djelo, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo djelo koje si učinio, bude ti presudno za džennet. Jer nikada ne znamo od ovih malešnih djela, evo posjekao čovjek drvo, makao ga s puta i kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vidio sam ga kako se kreće džennetom. Ništa krupno, ništa posebno, ali ga uradio Allah radi. A mači s puta ono što smeta ljudima je sastavni dio imana, sastavni dio vjere. Ali čovjek iskreno Allaha radi, subhane, isto kao što je ovaj napojio psa. Znači Allah te barake u tala ime oprostio grije i nastanio je u džennetu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.